konačno naša ekipa danas se uvjerila da proces vakcinacije u Zenici teče, no nema one masovne vakcinacije iz razloga što nemaju, kažu, dovoljan broj vakcina i sve im diktira nivo federacije. Hoćemo li se pomoći sa mrtve tačke i šta je sa direktnom nabavkom vakcina? Ja bih rekao da nivo federacije i nije baš nadležan za vakcini, iako je prihvatio tu obavezu, su to na svijetu radi države. To je jedna stvar. Druga stvar, mi u tom globalnom svijetu na određen način nismo, da kažem, potrčali prvi i bili neki pokusni kunići, neke su države to prihvatile, Mađarska, Srbija, Izrael. A jednak procenat vakcinacije kao mi ima recimo jedna vrlo razvijena zemlja Japan, Malezija, Indonezija, Južna Koreja, jel, gdje novca nedostaje isto koji kod nas, ali jednostavno u tom, jel, da kažem, u toj svjetskoj igri vakcina najbolje sprošli oni koji proizvode, pa tek onda oni koji su moćni, pa tek onda oni, da kažem, koji su, da kažemo, zemlje trećeg svijeta. To je jedno. Drugo, mi smo svakako u završnoj fazi procesa nabavke vakcina. Jednostavno smo zaključili da neka javna, jel, kampanja oko nabavke vakcina nam je naškodila, to nam je rekao i Ruski fond, da na taj način ne toleriše da ga se izlaže, jel, pri nabavi vakcina. I onda smo zatvorili informacije i sad smo zaista u zadnjim, da kažem, danima pred potpis ugovora. Mislim da danas je kineska državna agencija tamo potpisala ugovor, znači poslala ga je nama diplomatskom poštom. Danas smo imali sastanak s Pfizerom, znači nabavka milion vakcina, također za 15 dana biće potpisan ugovor i to privodimo svom kraju. Masovna vakcinacija nije samo pitanje nabavke vakcina, nego i organizacije, da kažem, davanja vakcina, vakcinacija koja je na kantonalnim zavodima za javno zdravstvo.